يديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد što počnem sa ovim kratkim izlaganjem prije džume, ja se zahvaljujem prvenstveno mufti, potom imamu ove lijepe džamije, džamatskom odboru koji su mi dali priliku da vam se obratim i da budem vaš gost. Ne znam kako ću pričati, zato što kada sam pretjerano radostan ne mogu pričati, a za mene je, znači, dolazak u ovaj lijepi grad velika radost, pa stoga ako bude bilo lapsusa u mome govoru, nemojte, znači, zamjeriti. Draga moja braćo, ne postoji za čovjeka, mu'mina, vjernika veća radost od njegovog susreta s njegovim gospodarom, tebareke ve teala. Mu'min se najviše raduje povratku Allahu azza wa jel i njegovoj nagradi. Jer mi smo stvoreni radi te nagrade. Znači, vjernici su stvoreni da budu nagrađeni džennetom. I čovjek zbog te nagrade živi na ovome dunjaluku, da obožava stvoritelja azza wa jel i da ima tu nagradu. U protivnom, ne bi život imao svoga smisla. Uzvišeni Allah, naš gospodar, kaže u svojoj časnoj knjizi: El malu wal banuna zinatul hayati dunya. Imetak i sinovi su ukras na ovome dunjaluku. Komentatori Kur'ana kažu: oni su ukras na dunjaluku zato što dunjaluk nema nikakve vrijednosti. Znači, ajet znači ovako: dunjaluk ne vrijedi ništa, jer sve što je na dunjaluku, kako je rekao naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi imam Tirmizi, et dunja mel'une mel'unun men fiha, dunjaluk je proklet i prokleto je sve što je na dunjaluku, illa zikra Allah ev alimen ev muta'alimen, osim spominjanja Allah ili da budeš učen pa da druge poučavaš ili da budeš onaj koji se poučavaš. Mimo toga, mimo ove tri skupine, sve je bezvrijedno. Pa je dunjaluk cijeli bezvrijedan. Ali nas je uzvišeni Allah stvorio da živimo gdje? Na dunjaluku. I moramo na njemu proboraviti ovaj naš život koji nam je uzvišeni Allah propisao. Pa da bismo mi imali volje i morala i žara i elana za životom, uzvišeni Allah nam je stvorio na ovome svijetu dvije stvari. A to je imetak i to su djeca. Ukras i dunjaluka. Zamislite da vam neko kaže: živjet ćete na dunjaluku, ali nema djece i nema imetka. Nemaš potomstva i nemaš ništa od imetka. Imaš šator u pustinji, ništa od imetka, nemaš ni auto, ni kuće, ni ništa. Kakav bi to život bio? Pa je uzvišeni Allah ukrasio dunjaluk sa te dvije stvari da bi se nama mililo živjeti na dunjaluku i da možemo ovaj dunjaluk uzeti kao put do našeg gospodara tebareke ve teala. Pa je ovaj svijet na kome živimo, on je poligon ispita. On je put i sredstvo do zadovoljstva našeg gospodara azza wa jel. Stoga čovjek mora raditi na ome svijetu da kada dođe na sudnji dan da bude sretan. Svaki čovjek koji se rodio, kada se rodio, ljudi su se oko njega smijali, a on je plakao. A razuman je čovjek i svjestan mu'min, onaj koji radi za dan kada će ljudi oko njega plakati, a on se smijati.
Tako, preselio, ljudi plaču svi, a njemu drago. On ide, plačite vi koliko hoćete. Ja odoh, ako Bog da milosti moga gospodara, ono što je kod moga gospodara, to je meni bolje, ljepše. Međutim, do tog stepena, do te deređe, čovjek neće doći osim ako bude istinski mu'min i istinski sljedbenik poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ta radost koja vjernika čeka na ahiretu, neće doći do nje vjernik osim ako istinski bude hodio putem koga je zrcao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali je bitno čovjeku da zna da te je Allah uzvišeni stvorio, da želi, pojasnio nam je uzvišeni Allah šta traži od nas. I da čovjek na tom putu ustraje i da zna da je stvoren ne da ga Allah kažnjava. Jer Allah nema nikakve koristi, ni potrebe da nas kažnjava kao ljude. Naprotiv, uzvišeni Allah se raduje kada neko od nas se pokori njemu i kada mu pokoran bude. Raduje se teobi i pokajanju svoga roba, da mu se vrati i da ustraje na pravom putu. I vi znate svi da je onaj čovjek, ovaj bio čovjek u pustinji, da se uzvišeni Allah obraduje teobi roba, kao čovjek koji bude u pustinji, zaspe pod drvetom, ostavi pored sebe svoju jahalicu i probudi se, nema jahalice. To znači smrt. I ako će smrt biti od hijena, ili od lava, ili od neke druge, smrt je neminovna. Biće nekome što nema ništa. Nema oružja, nema deve, nema hrane, nema vode. Pa kaže, leći ću, pa da na miru umrem. Pa kada se probudi, vidi svoju jahalicu iznad glave. Kaže, Allahu, ti si moj rob, a ja sam tvoj gospodar. Lapsus od silne radosti. Mjesto da kaže, ja sam tvoj rob, ti si moj gospodar, on je okrenuo. E kaže, tako se Allah raduje teobi svoga roba, kao što se raduje ko? Taj rob, to je jahalic koji je vidio. Zamisli, ti dođeš, zaklanjao džumu, izdješ napolje, kupio novo auto, nema auto. Otišlo auto. Pogledaš na drugu stranu, lopov ga pokušao ukrasti, pa nije mogao, nego pomjerio ga da desetak metara i ostavio ga. To je radost za tebe, vidio svoj metak, raduješ se. E, uzvišeni Allah se više raduje tvojoj teobi, što si mu se, iako nema nikakve potrebe, kažemo, za našom teobom. Allaha mi, kada bi danas muslimani i ljudi svi bili kao srce jednog čovjeka, kao Ebu Džehl, ne vjeruju. Oholnici, silnici neće da vjeruju. Ništa. Uzvišeni Allah je silan i moćan i mudar i nema potrebe nikakve za nama. A kad bi bili svi kao srce Ebu Bekra, opet isto. Ništa to kod Allaha uzvišenog ne mijenja. Ali se raduje našoj teobi. Pa je znači raduje se našoj teobi zato što nas voli i želi da mu se vratimo. I nema milostivijeg od našeg stvoritelja Tebareke ve Teala, koji pruža ruku po noći da se pokaje onaj koji griješi po danju, a pruža danju da se kaje onaj koji griješi noću. I tako do sudnjeg dana otvorio je vrata na zapadu, kako je došlo u hadisu kod imama Ahmeda u Musnedu, koja su široka 120 godina. Vrata te obe otvorio 40 godina, u jednom rivajetu su ta vrata velika, hoda, do sudnjega dana se otvorila. Pa se raduje, znači, našem povratku i našoj teobi. Iako nema, znači, nikakve potrebe. Ali nas je stvorio da budemo njemu pokorni, da nas uvede u džennet. I zato muslim, mu'min mora živjeti sa osjećajem da sam ja stvoren ako Bog da za džennet. I ja ću ako Bog da u džennet. Naravno, neće garantovati za sebe. I neće biti siguran od Allahove kazne. Ne. Ali znači da teži ka tom cilju, to je njegova obaveza. Jer čovjek koji kaže za sebe, ja ne mogu džennet, meni Allah ne može oprostiti. Ja sam toliki griješnik da mi Allah ne može oprostiti. Hoće li se taj čovjek truditi da nekad nešto uradi dobro? On uvijek živi pod nekakvim pritiskom i u nekakvom pesimizmu. On nikada ne može, znači šta? Ne može krenuti, startat naprijed da kaže, ne, ja idem ka Allahom, a zelo zadovoljstvo. Imam Buharija je zabilježio hadis u svome sahihu da će uzvišeni Allah na sudnjem danu uvesti džennetlije u džennet. Ljudi dobiju velike nagrade u džennetu.
I kada svako dobije ono što je dobio, a čovjek koji u džennetu dobije najniži stepen, on će smatrati da je dobio najviše. On će kazati: Allahu dragi, nisi dao ni prvima ni posljednjima ono što si meni dao. A on je u stvari, kada bi smjeli kazati, iako je izraz neispravan, on je džennetski miskin. On ima najmanje, iako izraz nije ispravan, ali da se razumije. Ali on će smatrati da dobije najviše. Za razliku od onih koji će doći na najviše stepene u džennetu. Kod muslima, u njegovom sahihu ima hadis, da je Musa alejhi selam rekao: gospodaru moj, kada je vidio čovjeka koji ima najmanju nagradu u džennetu, kaže: šta je onda sa onima koji imaju najveću nagradu? Ako je ovo najmanji, šta je onda sa onim najvećim? Kaže uzvišeni Allah: ulaike arad garestu kerametehum bijedi. Kaže: te sam ja odabrao. Kaže: njima sam nagradu svojom rukom zasadio. Nije, vi znate da je džennet i džehennem da su stvoreni, čovjek je stvoren. Kun fe je kun, budi i ono biva. Ali nagrada u džennetu za te odabrane robove nije bila riječima budi ono biva, nego kaže uzvišeni Allah: ja sam je svojom plemenitom tebarak je otala rukom zasadio. Možete misliti kakva je to nagrada? Kad ti uzvišeni Allah svojom rukom zasadi nagradu. To razum znači ne može pojmiti ni pod razno, nikako. Pa je uzvišeni Allah stvorio ljude da budu džennetlije. I zato kad u džennetu, na sudnjem danu, počeli smo hadis kod imama Buharije, kada na sudnjem danu uvede džennetlije u džennet, ostaće predjeli u džennetu nenaseljeni. Nema ko ući. Dobio si koliko si htio. Množio si koliko si htio. Uzimao šta si želio. Ne možeš više. Allah, dragi, nemam potrebe više. To je, ja sam dobio sve što sam htio. A tako, jer čovjek će na sudnjem danu imati pravo zbog svojih dobrih djela u određenim situacijama da uzima šta želi. Kao čovjek, kako je došlo kod imama Ebu Davuda u njegovom sunenu, da čovjek koji suzbije svoju srdžbu, obuzda svoju srdžbu, a može je ispoljiti da nekome naudi, Allah će ga na sudnjem danu pozvati pred svim stvorenjima i kazati: robe moj, biraj od huriki koliko želiš. Allahu dragi, želim 100.000 od ove vrste i 100.000 od ove i 100.000. Biraj dok usta mogu pričati, biraj sve tvoje što zamisliš. Zašto? Zato što si bio jednog dana u svojoj porodici, supruga te naljutila i ti suzbiješ srdžbu. Dijete te naljutilo, ti suzbiješ srdžbu. Ti šef u firmi i možeš nauditi svome radniku, možeš mu dati otkaz i ti suzbiješ srdžbu. Na sudnjem danu te pozove uzvišeni Allah pred svim stvorenjima, kaže: robe moj, zbog toga što srdžbu suzbio, biraj šta hoćeš. Ovo nisu, braćo, priče i bajke. Ovo je naš poslanik, sa osvijem rekao, u vjerodostojnom, autentičnom hadisu, potvrđeno, znači, od riječi onoga: oma jentiku anil heva in huo ila vahil juha. Onaj koji ne priča po svojim prohtjevima, nego je to objava koja mu se obznanjuje. Pa je, dakle, ta nagrada obećana. Dobro, opet na naš hadis od Buhari. Dakle, kad uđu dženetlije u džennet, ostaće predjeli u džennetu nenaseljeni. Nema ko u njima biti. Toliki je džennet, jer uzvišeni Allah azza wa jalla kaže za džennet: arduha as-samawati wal-ard. Širina dženneta je kao nebesa i zemlja. A kolika je duljina, ne pitaj. Spomenuta je šta? Širina. A kolika je duljina, to ne znamo. Allah samo zna koliko je to. Pa će uzvišeni Allah, kada ostanu ti predjeli nenaseljeni, stvoriti stvorenja koja nikad prije toga nisu postojala i uvesti u džennet. Nikada prije toga nije bio Mujo, ni Muhammed, ni Hasan, ni Sulju, nisu živjeli, nego je Allah taj dan stvara i kaže: evo roboj, uđite u džennet. Što ukazuje da je Allah stvorio ljude za šta? Za džennet. I ne voli da ih kažnjava. Allah ne voli da kaže, Allahu ne pričinjava nikakvu radost, ako tako možemo kazati, da kazni svoga roba. Ali jednostavno ponekad rob kaže: ne, hoću gospodaru da me kazniš. Hoću da kazni i neću da me nagradiš. Samo hoću, samo prihvatam džehennem. A ima oni koji kažu: samo prihvatam vječni džehennem, neću nikako, ne zanima me džennet. Onda je čovjek, jel tako, odabrao sam taj put, nikomu nije nepravdu učinio. Pa je čovjeku, znači, treba mu biti, znači, taj cilj. Da radi, da obožava Allaha radi njega, te bar kao što mu je gospodar, i želeći, znači, njegovu nagradu i ono što mu je pripremio, jel, od nagrada. Jer za vjernika ovaj svijet ovdje
On je samo jedna prolazna stanica. Je li tako? Pitajte ove naše starije mladiće, što imaju 70, 80. Kada je to bilo, sjećali se svojih 20-ih godina, 30-ih, kazat će ko juče, kod lanom od lana. Život je dug kada ga gledaš unaprijed. Kada će proći 30 godina? Neka ti je 3 dana dugo, ko će čekati 3 dana? Ali kada prođe, onda je gotov. Kod lanom od lan prošao, nestalo. I takav je život. Prolazi, znači, i to je od mahana ovoga dunjaluka, što je prolazan. Kullu men alejha fan. Sve što je na dunjaluku, prolazi. Ovdje na dunjaluku ništa nije vječno. I prolazi. Pa čovjek mora, znači, razmišljati o svome pogledu. Dobro, kada se vrati mome gospodaru, čime se vraća? Moram razmišljati čime se vraća. Šta ću ja to donijeti sa sobom što će mene štititi? I što će mene čuvati od Allahove tebarek tala kazne? Jer milost našeg gospodara, azuđel, prelazi ljudska poimanja. Ali isto tako i njegova kazna kažnjava zbog sitnice. Vi znate da je mačka uvela ženu u džehennem zato što je zatvorila. Zatvorila mačku dok nije umrla i ušla u džehennem. Kaže poslanik, vidio sam je kako je, kada god prilazi, grebe je po prednjem dijelu tijela. A kada god se okrene, grebe je po zadnjem dijelu tijela. I tako kažnjava ona u džehennemu. Zbog čega? Zbog mačke. Zbog mačke. Pa šta mislite onda kada čovjek učini nekakvu nepravdu svome bratu muslimanu? Skrnavi njegovu čast, njegov imetak, zakine i slično tome. Ako zbog mačke može ući u džene. Za razliku od druge žene ili muškarca shodno predanjima, kako je došlo jednoj predaji žena, drugi muškarac koji je napojio eđelekumullah psa, pa je ušao zbog toga u džennet. Pa čovjek treba, znači, gledati na svoja djela. Ne treba se osloniti isključivo na Allahovu milost, nego gleda, znači, na svoja djela, šta čini i čime će doći pred stvoritelja te barake o tela. I onda kada se ti trudio maksimalno, dao sve od sebe da činiš naređeno, ostaviš i kloneš se zabranjenog i onda digneš ruke i kažeš: gospodaru moj, ja nemam gospodara mimo tebe, grijehe ne oprašta niko da ti oprosti. I onda se nada Allahovoj milosti. Jer je došlo u hadisu da će čovjek doći na sudnji dan i da će ga pitati: gospodar, robe moj, što si, što nisi kada si vidio zlo, što ga nisi osudio? Što nisi progovorio? Pa nema opravdanja. Ne zna kako da odgovori. Pa će mu uzvišeni Allah kazati: robe moj. Pazite, uzvišeni Allah ga poučava kako da se pravda. Uzvišeni Allah te poučava kako da se opravdaš pa da ti on oprosti. Kaže: robe moj, reci Allahu dragi, kaže, bojao sam se ljudi da mi ne naude, a kaže, znao sam da si ti milostiv da ćeš mi oprostiti. Pa će tako kazati, pa ćemo oprostiti. Znači, stvoritelj te pouči kako da se... Ali to je, znači, vezano za čovjeka vjernika koji je svoj život, znači, vezao i svoje srce vezao za svoju vjeru. Pa ne priliči nikako muslimanu da bude musliman u iznimnim situacijama. Sezonski musliman, petkom musliman na Bajram i tu se zaustavi. To je lijepo. Doći na džumu ne može biti ljepše, ali to nije dovoljno. Jer ko dođe samo na džumu, a ne dolazi na druge namaze i ne klanja ih ni kući ni u džami, on je musliman 1 kroz 35. Je li tako? U sedmici imamo koliko namaza? 35. Ti klanjaš jedan. Kad te neko pita koliko si musliman, reci: ja sam musliman 1 kroz 35. Dobro, ako nije tako, budem, popravite me. Ja prihvatam, znači, kritiku, nije sporno toko. Znači, gdje si ti od onoga što uzvišeni Allah traži od tebe? Ovo je samo ono što moraš. A gdje je ono što je propisano, što ti je lijepo, dobrovoljno da činiš? Pa čovjek, znači, mora biti čvrst. Znači, mora biti za vjernika. Poslanik je sa osam uporedio jedne prilike vjernika sa palmom. Vi znate da je palma posebno drvo. Ili, vjerojatno ste čuli ili ko je vidio. Palma je drvo, ne može doći ti trest palmu da nešto padne sa palme. To je nemoguće. To je tako čvrsto drvo, takav je vjernik. Znači, ti si vjernik ko armirani beton. Je li tako? E to uzvišeni Allah hoće od nas. Kada je došao Sufjan ibn Abdillah al-Thaqafi, kako bilježi imam Tirmizi, kod poslanika sa osreme, kaže mu Allahu poslaniče, kaže: reci mi nešto nakon čega neću nikoga više pitati.
Pitao sam tebe, neću nikoga više pitati. Pa mu poslanik sad daje formulu do kraja života. Šta je islam? Kaže, kul amentu billah. Reci, vjerujem Allaha, thumma istaqim. Potom ustraj na pravom putu. A to je formula, to je sad znači život tvoj kruži oko toga da kažeš vjerujem u Allaha i da istaješ na pravom putu. To je značenje la ilaha illallah. To je značenje reči la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Da istaješ na pravom putu. Pa čovjek znači ostaje i živi znači na ovome svijetu, ali zna da će biti pitan i da će biti obračunavan za svaku sitnicu koju čini. Kao što će biti nagrađen za svako dobro djelo koje čini. Pa je razuman čovjek koji iskoristi svoje slobodno vrijeme prije zauzetosti i svoje zdravlje prije bolesti i svoj imetak prije siromaštva. Allaha ne uzvišenog. Čovjek koji je preselio, umro, kada bi mogao da ustane i da ga pitate šta ti je najdraže sada, rekao bi mi, draža su mi dva rekiata podnevskog sunneta ili tehijetul mesdžida ili noćnog namaza, nije bitno, dobrovoljni namazi koji nisu obaveza striktna, draži su mi nego sve što oči mogu pregledati na ome dunjalku što ima. I sve od imetka što sam ostavio. Koliko nas ostavlja namaz? Zbog koga? Zbog trgovine, zbog imetka. Kome stječemo? Nasljednicima. Prije nego što te ukopaju, oni će se posvađati. Šta će kome i koliko kome? I ti se slomi i izgubiš svoj ahiret zbog nečijeg šta? Dunjaluka. Hoće li te sin, kada će sjeti tvoj sin? I kako će me se sjećati? To je pitanje. Zato kaže poslanik, sam kaže, kome je njegov imetak draži od imetka njegovih nasljednika? Kaže Allah, poslaniče, kome može biti draži imetak njegovih nasljednika od njegovog imetka? Svakome draži njegov imetak. Kaže, vaš imetak je ono što date na Allahovom putu. A imetak je nasljednika ono što im ostavite. I kaže poslanik, sam, dajte, kaže, to je hadis kod Buhari u Sahihu, kaže, dajte prije nego što, kada dođe jel, do ključnih kosti od duša, kažeš, ovo me ovoliko, a ovo me ovoliko. Kaže, njemu je svakako toliko. Čovjek na smrtnoj posteli leži i treba duša da izđe i kaže, mome sinu, Muhammedu, toliko, mome sinu, Ismailu, toliko, mome sinu, ma govorio ti, ne govorio, to je njemu, to njemu svakako pripada. Ti kazao, ne kazao, to će njemu pripasti, jer to ostaje iza tebe. Je li tako? Pa čovjek, znači, gleda svoja djela, kakvim će se djelima vratiti svome gospodaru, te barake otavu. A ovdje je rad. Na ahiretu nema rada. Došao je čovjek, jedan od selefa, kako spominjem, rađe u svome djelu, tahuifu, da je došao kod jednog kabura, putovao i lagao spavati. Pa je zaspao i usnio da je čovjek iz tog kabura izišao i rekao, kaže, ustani, kaže, i klanjaj. Vi, kaže, stanovnici, kaže, dunjaluka, znate, a ne radite. Kaže, vi možete raditi, a ne radite. A mi bismo, kaže, rado radili, ali ne možemo. Gotovo je više. Kad te spuste u kabur, tada, znači, imaš ono što si učinio. I čime si došao pred stvoritelja izvođa. I zato došlo je u hadisu od Ebu Hurajre kod imama Tabarani u njegovom srednjem muadžemu da je govorio da su dva rekiata draža čovjeku koji umre nego sve što je, znači sve što očima mogu pregledati. Pa čovjek da iskoristi svoje vrijeme na tom svome putu ka stvoritelja za ođe. Jer najgore je, braćo, da čovjek sebe dovede u situaciju da ne zna šta da radi. Ti si u nekakvoj poziciji blokiran, dosadno ti. A vrijeme za čovjeka predstavlja veliku blagodat. I zato uzvišeni se Allah u Kur'anu kune, kaže, wal fajr, wal layali al-ashr, kaže, wal duha, wal asr. Sve se zaklinje vremenom. Zaklinje se vremenom ukazujući nama na vrijednost tog vremena. Jer je u vremenu tvoj život. Ti radiš u vremenu dobra djela. I vidiš ljude, kaže, ubijamo vrijeme. Znate što znači ubijano vrijeme kad to prevedemo na jezik islama? Znači, ubijam samoga sebe. Jer ti si Allahov robe, kako kaže Hasan al-Basri, ti si u danima.
Iz dana si, tvoj život je iz dana. Svaki dan kad prođe, kaže Allahov robe, ja sam prošao i nikad ti se više neću vratiti do sudnjeg dana. Hajde, ko ima mogućnost i snagu da nam vrati jučerašnji dan? Gotovo. Niko više do sudnjeg dana. Ni poslanik, ni melek, ni države, ni institucije. Niko. Prošao život. I tako čovjek u život prolazi. A kome je uzvišeni Allah da da proživi život od 60 ili 70 godina, on je uspostavio svoj argument protiv njega. Nema čovjek opravdanja da dođe na sudnji dan i kaže jesam gospodar moj, živio sam na ome svijetu i ja sam gledao i razmišljao, ali nisam mogao doći do istine. Čovjek koji želi istinu, nemoguće je da ode u kršćanstvo, ode u ne znam, židovstvo, ode u islam i da kaže nakon toga, ja sam gledao i sve mi to nešto bilo u par deka. Sve mi to, ne, to je to negdje. Šta je to negdje? Nisi učio islam, nisi čitao. Uzvišeni Allah je tako jasno da nam je uzvišeni Allah nekakve nejasnoće ostaje u islamu, mi bismo kazali na sudnjem danu, Allahu dragi, nije nam bilo sve jasno, pa bi nam oprostio. A ne, uzvišeni Allah nam je tako to jasno pojasnio i više nego jasno. Pa čovjek nema opravdanja. Nego je, znači, dužnost, znači, vjernika, mu'mina, da nauči i da primjeni. Ja sam često ponavljao našoj braći muslimanima, ovako kada im se obraćam, kažem, mi muslimani imamo samo jedan problem. Ako ga uspijemo riješiti, mi smo završili sve. Nema nikakvih više problema, gotovo, sve riješeno. Jedan jedini, Allaha mi nema drugog. A to je praktična primjena islama. Da islam primjeni u našem životu. Imam problem sa komšijom, ako islam ja primjem i on, mora se problem riješiti. Imam problem sa ženom, ista stvar. Imam problem sa institucijom, ista stvar. Imaju problem dvije države, dvije nacije, ista stvar. Ha. Ne mogu se Bošnjaci i Saudijci, ne mogu se Saudijci i Albanci, primijenite islam u praksu i vidjet ćete kako poslanik kaže, ostavite, kaže, to paganstvo, kaže, ono smrdi. Nema podjele to nacije, ne nacije. Musliman je musliman. Samo to musliman treba primijeniti u praksu i nakon toga su problemi, svi muslimana završen. Ali ako se islam uzme kao hobi ili u nekakvim iznimnim situacijama da čovjek bude vjernik i nakon toga izlazi iz tih okvira i tako dalje, onda naravno da to se vraća na naš život. I čovjek kada bi učinio braćo grijeh, kada bi učinio jedan grijeh i pokopao ga u sedmu zemlju dole negdje, mora doći znači dan kada će vidjeti znači korov taj i taj ružan plod, znači djela koje čini. Molim Allaha tebareke ve teala da nas učvrsti na pravom putu i da nas učini od onih koji su istrajni, da poveća našu ljubav među nama i da nam se smiluje na sudnjem danu. Allahu te'ala namo sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.